Drevnoistočne crkve. Drevnoistočne crkve, odnosno orijentalno pravoslavne crkve, su istočne hrišćanske crkve koje priznaju prva tri vaseljenska sabora, ali ne prihvataju hristološke odluke četvrtog vaseljenskog sabora koji je održan 451. godine u Halkidonu. Stoga se ove crkve često nazivaju i antihalkidonskim, odnosno dohalkidonskim ili prethalkidonskim crkvama. Umjesto halkidonskog učenja, ove crkve zastupaju mijafizitsku hristologiju. Liturgijski jezici u ovim crkvama su stari crkveno-obredni jezici, koji po pravilu nisu u svakodnevnoj upotrebi liturgijski, koptski, liturgijski, sirski, dok je u pojedinim crkvama sa znatnim udelom arapskih hrišćana u liturgijsku upotrebu ušao i arapski jezik. Pojam orijentalne pravoslavne crkve, koji se odnosi na antihalkidonske crkve, nije istovetan sa pojmom istočne pravoslavne crkve, koji se odnosi na crkve vaseljenskog pravoslavlja. Iako se po svojim hristološkim učenjima razlikuju od vaseljenske pravoslavne crkve, orijentalne pravoslavne crkve se nazivaju pravoslavnima zbog toga što su njihova pneumatološka učenja potpuno pravoverna i istovetna sa pneumatološkim učenjima vaseljenskog pravoslavlja. Nijedna orijentalno pravoslavna crkva ne prihvata filioqvističku jeres, niti bilo koju drugu hulu na Svetoga Duha. Kada se govori o orijentalno pravoslavnim crkvama, riječ je o porodici autokefalnih crkava koje nemaju zajedničku centralnu hijerarhiju, premda su u punom međusobnom jedinstvu. Ipak svaka od tih crkava se drugačije naziva, tako da nije lako pronaći zajedničku terminologiju koja bi ih sve uključivala, a ujedno i jasno razlikovala od drugih hrišćanskih zajednica. Najčešće se susreću sljedeći nazivi. Monofizitske crkve. Naziv je bio u čestoj upotrebi tokom istorije, ali se smatra prevaziđenim. Pošto današnje orijentalno pravoslavne crkve ne prihvataju radikalne oblike monofizitstva, već sebe radije nazivaju mijafizitima. Međutim, u pojedinim orijentalnim crkvama su u starijoj prošlosti uporedo postojale radikalne monofizitske i umerene mijafizitske struje, tako da se ni jedan od ovih pojmova ne može usvojiti kao opšti, niti se na drugoj strani može u potpunosti odbaciti, što je posljedica burne i složene istorije ovih crkava. Prethalkidonske ili dohalkidonske crkve, ovi nazivi su upotrebljavani često, prvenstveno kad se želelo ukazati na Halkidonski sabor kao tačku raskola. Međutim, pomenuti nazivi nisu u potpunosti prihvaćeni, pošto su nedovoljno određeni i mogu navesti na pogrešan zaključak da su ove crkve postojale kao posebne i pre pomenutog sabora, što nije tačno, pošto su se od vaseljenskog pravoslavlja u potpunosti odvojile tek nakon 451. godine, i to ne odjednom, već postepeno. Antihalkidonske crkve. Ovaj naziv se također upotrebljava često, pod vidom neposrednog ukazivanja na Halkidonski sabor kao tačku raskola. Staroistočne crkve. Naziv koji se upotrebljava uporedo sa nazivom drevnoistočne crkve, ali ima i šira značenja, te stoga nije dovoljno određen. Orijentalno pravoslavne crkve. Naziv koji je najčešće u službenoj upotrebi i šire je prihvaćen u međunarodnim teološkim krugovima. Pojam drevnoistočne crkve preuzet je iz ruskog bogoslovlja u kojem se upotrebljava u dva značenja, užem i šire. U užem smislu pojam se odnosi samo na takozvane monofizitske, odnosno mijafizitske crkve. Međutim, u širem značenju pojam obuhvata i ostale staroistočne hrišćanske zajednice izvan vaseljanskog pravoslavlja, što se prvenstveno odnosi na nestorijansku asirsku crkvu istoka, ali i na nekadašnje sledbenike monoenergizma i monotelitizma. Dodatne nevolje povodom upotrebe pomenutih pojmova proističu iz činjenice što je i vaseljansko pravoslavlje proniklo upravo na drevnom, odnosno starom istoku, tako da se svođenjem pojma drevnoistočne ili staroistočne crkve na samo jednu zajednicu crkava vrši svojevrsno razbaštinjenje ostalih zajednica poniklih na istom prostoru. Istorija. Do odvajanja ovih crkava od vaseljenskog pravoslavlja došlo je nakon četvrtog vaseljenskog sabora, koji je održan 451. godine u Halkidonu. Povod raskolu bila su hristološka neslaganja o Hristovim prirodama.
Sabor je odbacio monofizičko učenje po kojem je u Hristu postojala samo jedna priroda i anatemisao je Evtihija, glavnog zastupnika monofizitizma. U isto vrijeme Sabor je potvrdio pravoverno diofizičko učenje po kojem su u Hristu prisutne dve prirode, božanska i ljudska, objedinjene u jednoj ličnosti i ipostasi. Međutim, prema shvatanju mnogih predstavnika Aleksandrijske crkve koji su se pozvali na pojedine stavove tada već upokojenog Kirila Aleksandrijskog, diofizičko učenje o dve prirode je previše ličilo na nestorijanstvo, koje je bilo osuđeno još na trećem Vaseljenskom saboru u Efezu 431. Iako je saborska većina učinila znatne napore u cilju postizanja jedinstva, do sporazuma nije došlo. Naime, na saboru u Halkidonu je moralo biti rešavano i pitanje ranijeg nekanonskog postupanja skupine predvođene Dioskorom Aleksandrijskim, koji je također bio osuđen, što je dovelo do produbljivanja jaza među učesnicima sabora. Nepomirljiva stanoviša obeju strana uslovljena hristološkim i terminološkim razlikama kao i ličnim surevnjivostima dovela su do konačnog razmimoilaženja, a potom i do raskola. U godinama nakon sabora usledili su sporovi i sukobi u mnogim crkvama na istoku, od Aleksandrije do Antiohije, a podele na pristalice i protivnike halkidonske hristologije su vremenom nakon nekoliko neuspešnih pokušaja pomirenja prerasle u potpuni raskol i stvaranje odvojenih crkava. Zajednica orijentalno-pravoslavnih crkava. Od 15. do 21. februara 1965. godine susreli su se u Addis Abebi po prvi put poglavari svih orijentalno-pravoslavnih crkava. Na tom su susretu ove crkve odlučile osnažiti međusobnu saradnju i ustanoviti za to i odgovarajuće ustanove. Zajednici orijentalno-pravoslavnih crkava pripadaju Eritrejska orijentalno-pravoslavna crkva, Etiopska orijentalno-pravoslavna crkva, Jermenska orijentalno-pravoslavna crkva, Koptska orijentalno-pravoslavna crkva sa sedištem u Aleksandriji, Malankarska orijentalno-pravoslavna crkva u Južnoj Indiji, Sirijska orijentalno-pravoslavna crkva sa nominalnim sedištem u Antiohiji i stvarnim sedištem u Damasku, Orijentalno-pravoslavne crkve i Vaseljenska pravoslavna crkva. Velika iskušenja i teška stradanja koje su se zadesila sve hrišćanske zajednice tokom potonjeg perioda arapske i turske vlasti vremenom su dovela do drugačijeg sagledavanja hristoloških sporova, koji su u istorijskoj perspektivi bili prepoznati kao jedan od glavnih uzročnika unutrašnjeg slabljenja svih hrišćanskih zajednica na istoku. Tokom 20. veka došlo je obnove teološkog dijaloga između predstavnika orijentalno-pravoslavnih crkava i predstavnika vaseljenskog pravoslavlja sa naglaskom na traženju obostrano prihvatljivih teoloških rešenja. Kao osnova za uspostavljanje dijaloga poslužila je zajednička pravoverna pneumatologija, koja je na obema stranama bila očuvana u izvornom obliku. Budući da ni jedna od ovih crkava nikad nije prihvatila filioquističku jeres niti bilo koju drugu hulu na Svetoga Duha. U drugoj polovini 20. veka i na početku 21. veka održano je nekoliko međusobnih sastanaka na visokom nivou, čime je stvorena osnova za prevazilaženje hristoloških razlika i obnovu crkvenog zajedništva. Prvi susret između orijentalno-pravoslavnih i istočno-pravoslavnih teologa održani su u Orhusu 1964. Bristolu 1967. Ženevi 1970. i Addis Abebi 1971. Tokom ovih i kasnijih susreta učinjen je značajan napredak u uspostavljanju međusobnog dijaloga. Predstavnici obe strane su 28. septembra 1990. godine u švajcarskom gradu Šambezi potpisali okvirni sporazum o razumevanju koji su prihvatile gotovo sve autokefalne pravoslavne crkve osim Jerusalimske. Ovaj sporazum bio je plod obnovljenog dijaloga, a njegov osnovni zaključak je bio da ne postoje suštinski dogmatski razlozi koji bi i dalje delili dve zajednice. Obe strane su se u Šambeziju usaglasile da sada jasno shvataju kako obe porodice oduvek imaju tačno sačuvano istinsku pravoslavnu hristološku veru i neprekinutu preemstvenost apostolske tradicije.
Jedan od najznačajnijih koraka ka uspostavljanju potpunog zajedništva učinjen je krajem 2017. godine, kada su predstavnici orijentalno-pravoslavnih i istočno-pravoslavnih crkava u Severnoj Americi održali zajedničku molitvu za postradale hrišćane na Bliskom istoku.